Na cijelom evropskom kontinentu preovladavalo sunčano i proljetno vrijeme. Danas je na jugu naše zemlje bilo malo doumjereno, oblačno i sunčano, a u ostalim područjima pretežno oblačno vrijeme. U Čapljini je bilo najtoplije 17 stepeni. Moskvi i Helsinkiju će sutra padati snijeg. U ostalim gradovima Europe ostaje stabilno i sunčano vrijeme. Prognoza vremena za 23. mart. Na jugu vedrom, u ostalim područjima malo do umjereno oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima. U Bosni se poslije podne očekuje prolazno na oblačenje. Jutarnja temperatura zraka između 0 i 5 na jugu do 10, a najviša dnevna između 10 i 16 na jugu od 14 do 18 stepeni Celzijusa.